činjenica je da mi muslimani imamo problem, odnosno puno problema, ali jedan od najvećih jeste razumijevanje tekstova vjere. Razumijevanje tekstova Kur'ana, pogotovo tekstova hadisa. Profesor Kurdić nije samo kompilator, onaj koji skuplja hadisa ovako u zbirku i zalijepi i da ide, nego prevodi je prvo precizno i detaljno, a drugo komentariše, komentar. Šta je poruka tog hadisa? Šta je Allahu poslanik htio da kaže u tom hadisu? Koji je sebebul vurud? Kao što u Kur'anu ima sebebin nuzul, povod objave Kur'ana, ima sebebil vurud, povod ili razlog radi kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem određeni hadis kazao. Šta je cilj toga? Mi da muslimani pravilno razumijemo hadis Božijeg poslanika. Sve je cvjetalo kod nas. Božji poslanik istinu govori. Očito da ima problem tu, odnosno problemi veliki. Ne razumiju se mutlak, mukajjad, mensuh, nasih, muđmel, muvajin. To su termini sada, oni koji studiraju na postdiplomskim studijama, ode im semestar jedan ili dva semestra ako se pojasni mutlak i mukajjad, šta je ograničeno, neograničeno u šerijetskim tekstovima. To ne možemo sada zalaziti. Profesor Kurdić je, dakle, alim koji ima izuzetnu naobrazbu, hadijsku naobrazbu. Tako da on kad piše knjige, ili evo, njegovo epohalno djelo, komentar, dakle, muslimove zbirke hadisa, koja je muslimov sahih, dakle, koji je, evo, na preko 5000 stranica, u 8 tomova, na kojim je profesor uvaženi radio godinama, dakle, drugi su mu, dakle, evo, Semir Rebranja, doktor je pomagao u prevođenju, a čitav tim alima naši je to pratio i moja malenkost je bila uključena u taj projekat, dakle, koji je profesor uvaženi radio, dakle, on nama, bošnjacima i bošnjakinjama, odnosno, muslimanima ovog našeg govornog područja, jel tako, ima puno podosti i Hrvata i Srba koji su naša braća u vjeri. Braća u vjeri. Hrvati, Srbi primaju islam i tragaju za istinom. Da vidite samo u Beogradu, na sajmu knjiga o Beogradu, tamo imamo mi neke izdavačke kuće koje idu. Jedna od najposjećenijih izdavačkih kuća je kuća El Kelime, što ima tamo iz Sandžaka, ovaj što donosi islamsku literaturu. Vidite koliko tamo obilaze srbijanski tamo mladići, djevojke, oni probodani ovako i nos i uši i nozdrave, ne znam, to hodaju, čitaju, traže, vole da čitaju, tragaju za istinom. Imaju oni dušu. Tako da ovo profesor Kurdić što, da ga Allah Dželešan nagradi, poživi, radi, slobodan sam reći kao osoba koja poznaje puno uleme od Mešrika do Magreba na hiljade učenjaka, je jedna posebna vrijednost što on nama omogućava da zapravo ispravno razumijemo ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koji je po slovu Kur'ana rahmetullahi lil alamin, milost Allaha svim svjetovima. Allah kad govori, dakle, o milosti, da je milostiv, jel tako, i da mu trebamo zahvaljivati, ne kaže ljudi zbog toga što sam vam dao blagodati koji se pobrojati ne mogu, a niko od vas ništa nije uradio u majčinoj utrobi kad je bio da bi dobio oči da trepću ili da bubrezi rade ili da oni pršljanovi u kičmi budu postavljani, hiljaditi je dio tamo, znate, malo ako se pomjeri koji je belaji tamo nastaju, da Allah sačuva, čovjek ne može da sjedi, da leži, da hoda. Niko ništa od vas nije uradio u majčinoj utrobi da bi to funkcionisalo. Ili da srce otkuca 100.000 puta u jednom danu. 100.000 puta. Šta je kod nas uradio u majčinoj utrobi? Ništa. To kuca. Pa gdje je kardiovaskularni sistem, pa drugo. Kad Allah Dželešan kaže da mu zahvaljujemo, ne kaže robovi moji, pa ja vam toliko dao, zahvaljujte sada. Ne. Nego samo kaže da ti blagodati ima koji se pobrojati ne mogu. A kad kaže da mu trebamo zahvaljivati, to je zato što nam je poslao poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Da nas poduči knjizi, da nas poduči mudrosti, da nas poduči onome što nismo znali, da nas očisti, da nas prosvijetli, da nam dostavi časni sunnet koji je praktična razrada kuranskih principa. Kur'an se ne može razumjeti bez sunnata Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ovaj problem koji imaju muslimani današnjici od Mašrika do Magriba, pogotovo u ovom dijelu svijeta koji se zove arapskim, jel tako, tu je nekako najizraženiji gdje ima tamo nafte i plina i para, puno znaš, ovaj, baš je zbrka tu velika ovaj, u vezi sa razumijevanjem sunnata Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Tako da naš dragi profesor Kurdić, dakle, veliki doprinos ima tu na tom planu, jer ove knjige koje on piše, ja sam puno njegovih knjiga bio recenzent ili stručni konsultant i tako dalje.
Ja sam zahvalan profesor Kurdiću koji mi je ukazao to povjerenje, iako je on moj profesor i šejh, od njega učim i ja ovaj, i pored činjenice smo kolege na univerzitetu u istome zvanju, dakle on mi je dao povjerenje, ukazao mi povjerenje kroz taj način. Mogu da kažem, dakle kao osoba koja je pregledavala ove knjige i sugerisala profesora neke stvari, da su one utemeljene, da su one, dakle, na onom fonu islamske središnjosti.